Pozdrav. Moje ime je Tomislav Štefančić i u današnjoj video lekciji objasnit ću vam nastanak i vrste valova. Predviđena tema je za učenike 8. razreda osnovne škole. Za početak podsjetimo se nekih situacija. Vjerojatno ste već prije promatrali valove na vodi. Ako ne uživo, onda na televiziji ili nekom video zapisu na internetu. Što se događa sa čamcem, odnosno brodom, kad naiđe val? Ono što ste mogli primijetiti je da prilikom nailaska vala, čamac, odnosno brod, se giba zajedno sa površinom vode. Odnosno da se čamac, to jest brod, zaljulja. Zašto se to događa? Pokušat ćemo objasniti u nastavku. Promotrit ćemo sada valove koji nastaju kad uže zatitramo gore dolje. Neposredno prije nego što smo počeli titrat jedan kraj užeta, uže je bilo u ravnotežnom položaju. Znači, bilo je ispruženo i nije i mirovalo, je, nije se kretalo, odnosno gibalo. Nakon što smo uzeli kraj užeta i rukom zatitrali ga gore dolje, možemo primijetiti da se mijenja oblik užeta, odnosno da se pojavljuju nekakvi bregovi i dolovi. Također, ono što možemo primijetiti je da se val giba od mjesta gdje nastaje, u ovom slučaju mjesto gdje nastaje val, odnosno izvor vala, je ruka i on se giba, odnosno kreće od tog mjesta gdje je nastao, odnosno od ruke. Također možemo primijetiti ove male crne točkice koje idu gore dolje, prikazuju nam smjer gibanja čestica, odnosno smjer titranja čestica oko ravnotežnog položaja. Mislimo na čestice od kojih je napravljeno uže. Znači, ono što možemo zaključiti je da se val giba od izvora i da se čestice, znači, također gibaju, ali se ne gibaju u istom smjeru. Prethodno smo već spominjali da val može podići brod, odnosno nekakav čamac, također može lomeći stijene oblikovati obalu. Za sve to potrebna mu je energija. Znači, da bi val mogao obaviti određeni rad na navedenim primjerima na brodiću da ga podigne ili da lomi stijenu, potrebna mu je određena energija. Što je onda zapravo val? Val je način prenošenja energije. Sredstvom se širi energija u obliku vala, a čestice sredstva gibaju se oko ravnotežnog položaja. Vidjeli smo u prethodnom slučaju, kad smo rukom pomicali kraj užeta, dali smo određenu energiju česticama užeta i one su se gibale, znači, zbog toga oko svog ravnotežnog položaja. Odnosno, čestice su titrale oko ravnotežnog položaja jer smo im dali određenu energiju. Što se događa kad kapljica vode padne na mirnu površinu vode? Na lijevoj slici, ovdje gdje piše pogled odozgo, je prikaz pada kapljice vode na mirnu površinu vode, znači gledano odozgo. Možemo primijetiti, nakon što kap padne na površinu, oko nje, znači odnosno oko mjesta na kojem je udarila u površinu, javljaju se nekakvi koncentrični krugovi. Odnosno, ono što se javlja je da ta kap uzrokuje promjenu na površini, odnosno ta promjena koju je uzrokovala širi se okolnim prostorom, odnosno širi se vodom. Na desnom prikazu, odnosno na ovom pogledu s boka, odnosno u presjeku, vidimo što se u stvari događa s vodom kad kapljica vode padne na površinu. Znači, prije nego što je kap pala, znači, na površinu, površina vode je bila mirna. Nakon toga, kap prilikom udara u površinu, odnosno u čestice vode, uzrokuje njihovo gibanje, odnosno kretanje, to jest titranje oko ravnotežnog položaja. Taj podražaj, odnosno poremećaj, širi se okolnim, znači, česticama, odnosno energija koju su primile čestice prilikom udara s kapljicom prenosi se na okolne čestice sredstva, odnosno u ovom slučaju vode, i taj poremećaj širi se, znači, kroz sredstvo, odnosno mi to vidimo
kao nekakve valove, odnosno brjegove i dolove, i to nazivamo valovima. Pokušat ćemo sada kroz ovaj video zapis u prilogu odgovoriti na pitanje koliko vrsta valova ima. Ono što nam treba za izvođenje pokusa, odnosno ovog pokusa, ono što se koristilo za izvođenje pokusa, bila je jedna elastična opruga. Uzmemo u ruke elastičnu oprugu i rastegnemo je. Nakon toga pridržavamo jedan kraj opruge nepomično, dok drugi kraj opruge, znači, pomičemo, odnosno trzajem ruke uzrokujemo da se opruga miče. Ono što možemo primijetiti je da se poremećaj koji smo izazvali na ovom kraju opruge prenosi kroz ostatak opruge, odnosno da se poremećaj giba, to jest prenosi se od jedne ruke do druge. Prilikom prenošenja, znači, tog poremećaja pojavljuju se nekakvi bregovi i dolovi, odnosno čestice zapravo ovog sredstva titraju oko svog ravnotežnog položaja u smjeru u kojem je bio napravljen poremećaj, odnosno titraj rukom, a on se širi, znači, od jedne do druge ruke. U drugom slučaju poremećaj koji izazivamo je u smjeru, znači, od jedne ruke prema drugoj ruci. Poremećaj se prenosi kroz oprugu, ali u obliku zgušnjenja i razređenja. Znači, čestice titraju paralelno sa smjerom širenja ovog poremećaja. Ono što smo mogli vidjeti u prethodnom video snimku je, imali smo, znači, jedan slučaj u kojem su se čestice titrale okomito na smjer širenja vala. Znači, val se, onaj koji smo uzrokovali trzanjem ruke, širio po sredstvu, odnosno oprugom, i išao je od jedne ruke do druge. Ono što možemo primijetiti je, znači, da su čestice u tom slučaju titrale okomito oko svog ravnotežnog položaja s obzirom na smjer širenja vala. Znači, čestice se gibaju gore dolje u smjeru, znači, pomicanja ruke, a taj poremećaj se širi prostorom od jedne do druge ruke okomito na smjer tih titranja čestica. Valovi kod kojih čestice titraju okomito na smjer širenja vala nazivaju se transverzalni valovi. Znači, ovo je jedan primjer transverzalnog vala. On se, znači, širi u obliku brjegova i dolova kroz neko sredstvo. Odnosno, ti brjegovi i dolovi nastaju jer se čestice gibaju okomito na smjer širenja vala. U drugom slučaju, prilikom stvaranja poremećaja na opruzi, primijetili smo, znači, da se pojavljuju zgušnjenja, odnosno nekakva razrijeđenja. Odnosno, ono što se događa je da mi titrajući, odnosno pomičući ruku, uzrokujemo titranje čestice, ali ovaj put, znači, paralelno čestice titraju sa smjerom širenja vala. Znači, čestice se pomiču paralelno sa smjerom širenja vala oko svog ravnotežnog položaja. Pri tome nastaju nekakva zgušnjenja i razređenja. Valovi kod kojih čestice titraju paralelno sa smjerom širenja vala nazivaju se longitudinalni valovi. Kako izgleda val koji dolazi na plažu, a kako val kad bacimo kamenčić u vodu? Iako oba vala nastaju u istom sredstvu, odnosno u ovom slučaju u vodi, nisu jednakog oblika. Valovi koji dolaze na plažu, možemo primijetiti na ovoj prvoj slici, su nekakvog ravnog oblika. Za razliku od njih, valovi koji nastaju kad kapljica, odnosno kamenčić, padne u vodu, su kružnog oblika, znači u obliku koncentričnih kružnica. U čemu to ovisi?
Znači, ono što možemo zaključiti je da valovi na morskoj obali, odnosno plaži, i valovi nastali bacanjem kamenčića u mirnu vodu izgledaju različito. U prvom primjeru to su nekakvi ravni, dok su u drugom primjeru to nekakvi kružni valovi. O čemu ovisi oblik vala? Oblik vala ovisi o izvoru, odnosno ovisi o obliku nastanka tih, odnosno uzroku nastanka tih valova. Promatramo li valove nastale ako je izvor točkast, na primjer nekakvi prst, kamenčić ili kapljica vode, vidjet ćemo da nastali valovi su nekakvog kružnog oblika. Odnosno u slučaju ako je izvor, na primjer, nekako ravnalo, izvor vala nekako ravnalo, primijetit ćemo da nastanu nekakvi ravni valovi. Slobodno uzmite jednu posudu s vodom, odnosno natočite u posudu vode i nakon toga kapnite kap, odnosno kapljicu vode na tu površinu, na mirnu površinu vode, pustite da se voda smiri. Nakon toga promotrite što se događa. Ili lagano kemijskom, odnosno prstom dodirnite površinu vode i promotrite što se događa. Znači, ono što imamo je ovakva situacija. S obzirom na oblik, odnosno na izvor kakvog je oblika, takvi nam valovi nastanu. U drugom slučaju uzmite ravnalo, te površinu lagano dodirnite ravnalom i brzo, znači, odmaknite i promotrite što se događa. Ukoliko ste sve dobro napravili, vidjet ćete da se javljaju nekakvi ravni valovi. Znači, oblik vala nastalog ovisi o izvoru, znači u obliku izvora samog vala. Ponovit ćemo ukratko ono što smo danas naučili. Prije samog ponavljanja slijede kratke upute. Ono što vam treba za ponavljanje je nekakav komad papira na koji možete pisati odgovore i olovka, odnosno kemijska za pisanje odgovora. Znači, slijede upute, a upute su: nakon što čujete pitanje, zaustavite video i zapišite odgovor na pitanje. Nakon toga pustite da ide video, pojavit će vam se odgovor na pitanje, pa provjerite jeste li točno odgovorili sami na to isto pitanje. Nakon toga pojavljuje se drugo pitanje, zaustavite video, kad čujete pitanje, zapišite odgovor i pustite da vidite i provjerite si odgovore. Isto to ponovite za sva pitanja. Znači, procedura je: pustite pitanje, zaustavite video, zapišite odgovor. Provjerite odgovor koji ste napisali. I tako kod svakog pitanja. Prvo pitanje je: što su valovi? Valovi su poremećaj koji se širi nekakvim elastičnim sredstvom. Odnosno, možemo reći da su valovi način prenošenja energije. Kako nastaju valovi? Valovi nastaju širenjem energije u nekom sredstvu, pri čemu čestice sredstva titraju oko svog ravnotežnog položaja. Koje su vrste valova? Imamo dvije vrste valova. To su transverzalni i longitudinalni valovi. Kakav je to transverzalni val? Prije odgovora na ovo pitanje slijedi uputa: nakon što zapišete odgovor, pokušajte iskicirati navedeni val. Transverzalni val je val kod kojeg čestice sredstva titraju okomito na smjer širenja vala. Kod njega se, znači, pojavljuju bregovi i dolovi koji nastaju zbog gibanja čestica vala koje se gibaju okomito na smjer širenja vala. Kakav je to longitudinalni val? Longitudinalni val je val kod kojeg se čestice gibaju, odnosno kod kojeg čestice titraju paralelno sa smjerom širenja vala. Pokušajte sada skicirati navedeni val.
Kod ovog vala imamo zgušnjenja i razrjeđenja. Ova zgušnjenja, odnosno razrjeđenja, nastala su zbog titranja čestica koje titraju paralelno sa smjerom širenja vala. Čestice titraju, znači, s obzirom na svoj ravnotežni položaj, i kod transverzalnog i kod longitudinalnog vala. Razlika je samo što kod transverzalnog vala čestice titraju okomito na smjer širenja vala, a kod longitudinalnog čestice titraju oko ravnotežnog položaja, znači paralelno sa smjerom širenja vala. Kakvog je oblika val koji je nastao nakon bacanja kamenčića u vodu? Kao što smo prethodno rekli, oblik vala ovisi i o obliku izvora vala. U ovom slučaju kamenčić je nekakvog kružnog oblika, pa samim time nastanu i nekakvi kružni valovi. Pokušajte skicirati nastanak ovakve vrste vala, odnosno oblik vala koji nastane nakon bacanja kamenčića u vodu. Kao što smo već rekli, odnosno prethodno napomenuli i pričali o tome, pošto je kamenčić kružnog oblika, kad ga pustimo, on znači pada i mjesto gdje kamenčić udara u vodu je mjesto gdje je nastao val, odnosno to je mjesto gdje je u stvari izvor tog vala. Od izvora pa prema, znači kroz sredstvo val se širi, znači u obliku ovog izvora vala koji je tu u ovom slučaju, znači kružnog oblika, odnosno kamenčić je nekakvog kružnog oblika, pa su i nastali valovi kružnog oblika. Toliko od mene za danas. Do sljedeći put, doviđenja.